Dnevnik televizije Banat. Prema kalendaru javnog zdravlja, 20. mart se obeležava kao nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Cilj kampanje je da se skrene pažnja na rasprostranjenost ove bolesti, na podizanje svesti o značaju prevencije ranog otkrivanja raka dojke, kao i o palijativnom zbrinjavanju osoba obolelih od ove bolesti. U Južno-Banatskom okrugu godišnje 172 žene obole i 80 njih umre od raka dojke. Kada se otkrije na vreme, rak dojke je izlečiv u više od 98 slučajeva. Samim načinom lečenja, koje je kraće i efikasnije, podiže se kvalitet života obolelih i lečenih žena. Rak dojke je najčešći maligni tumor u ženskoj populaciji i Južno-Banatskom okrugu. Na osnovu poslednjih publikovanih podataka Instituta za javno zdravlje Srbije, u 2020. godini od 7 okruga u Vojvodini, Južno-Banatski okrug se i po broju obolelih i po broju umrlih žena nalazio na 6. mestu. Na osnovu podataka registra za rak Zavoda za javno zdravlje Pančevo, posmatrajući poslednjih 5 godina, od raka dojke u našem okrugu svake godine prosečno oboli oko 180 i umre 75 žena. U 2021. godini najviše obolelih žena u našem okrugu je starosti od 55 do 69 godina, dok je najranije dijagnostikovani rak dojke bio kod osoba uzrasta od 25 do 29 godina. Rak dojke predstavlja vodeći uzrok obolevanja i umiranja od malignih bolesti u ženskoj populaciji širom sveta. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, u svetu se godišnje registruje skoro 1.700.000 obolelih žena, dok od iste bolesti svake godine umre preko pola miliona njih. Prema najnovijim procenama SZO i Međunarodne agencije za istraživanje raka, samo u Evropi je obolelo više od pola miliona žena od raka dojke. Žene u Srbiji se nalaze u srednjem riziku obolevanja od ove vodeće maligne lokalizacije. U odnosu na prethodni period, zabeležen je porast uzrasno specifičnih stopa obolevanja od 40. godine života, a najviše stope obolevanja su zabeležene u najstarijim uzrastima od 60. do 74. godine života. Rak dojke je jedan od vodećih uzroka prevremene smrti kod žena u Srbiji. Meren godinama izgubljenog života, rak dojke je na trećem mestu kao uzrok smrti kod žena starosti od 45. do 64. godine, posle cerebrovaskularnih bolesti i ishemijske bolesti srca. Zavod za javno zdravlje Pančevo, zahvaljujući dobroj saradnji sa domovima zdravlja iz Južno-Banatskog okruga, omogućuje pacijentima da sada svoje analize rade u svom mestu i da ne moraju da dolaze u Pančevo, a rezultate dobijaju elektronskim putem kod svog izabranog lekara. Zavod za javno zdravlje Pančevo sa jenjavanjem virusa COVID-19 smanjio je i broj analiza koji su se radili u ovoj ustanovi zbog korone i stvorila se mogućnost da se u mikrobiološkoj laboratoriji rade i dodatne analize koje građani dobijaju uz pomoć lekarskog uputa. Sada radimo sve druge respiratorne viruse i sincicijalne, kako se to stručno zove, vezane za sve respiratorne infekcije koje ove godine bilo više, s obzirom da smo imali i virus gripa i neke druge respiratorne viruse, sve to kod nas su pacijenti mogli da odrade analizu, u stvari mogu još uvek, na uput izabranog lekara. Takođe, sve analize koje su vezane za vantelesnu oplodnju, kako za pripremu dokumentacije za žene i za muškarce, mogu kod nas da urade. I ono što je još takođe bitno, mi smo u dogovoru sa svim domovima zdravlja sa teritorije našeg okruga organizovali da pacijenti iz udaljenih opština mogu uzorke svoje predati u njihovom domu zdravlja, odnosno da se tu radi uzorkovanje svih tih materijala, a da se donosi kod nas u kliničku mikrobiologiju na ispitivanje. Zahvaljujući ovakvim olakšicama, radi se veći broj analiza jer je ljudima koji ne žive u Pančevu sada lakše, jednostavnije i jeftinije da u svom mestu obave uzorkovanje, a da im rezultat stigne kod izabranog lekara elektronski. Roditelji ili drugi zakonski zastupnici koji su građani Republike Srbije i ove godine pokretanjem usluge e-zakazivanje na portalu e-uprava imaju mogućnost da elektronskim putem zakažu termin za upis i testiranje deteta u prvi razred osnovne škole koje teritorijalno pripadaju. Zakazivanje termina za testiranje počinje danas, dok su termini za testiranje raspoloživi u periodu od 1. aprila do 31. maja i njih kreiraju ovlašćena lica u osnovnoj školi. Prilikom dolaska na zakazani termin radi testiranja i upisa deteta nije potrebno da roditelji prilažu bilo kakva dokumenta, jer će i škola pribaviti elektronski po službenoj dužnosti. Kad roditelj pokrene uslugu koja je dostupna, kako na srpskom, tako i na jezicima nacionalnih manjina,
Potrebno je da odabere školu koje dete teritorijalno pripada, ponuđeni termin u školi, popuni osnovni set podataka i klikne na dugme podnesi. Prema kalendaru Ministarstva prosvete, prolećni raspust za sve učenike počinje u petak 7. aprila, a završava se u ponedeljak 17. aprila. Popis poljoprivrede u Srbiji obaviće se od 1. oktobra do 15. decembra ove godine. Preliminarni rezultati biće objavljeni najkasnije do 31. januara, a konačni rezultati sukcesivno do kraja 2025. godine. Finansiranje popisa obezbeđeno iz budžeta Srbije, ali i predpristupnim fondovima Evropske unije IPA 2018. U popisu će učestvovati ukupno 4000 ljudi, od čega 3000 popisivača. Biće obuhvaćeno oko 680.000 domaćinstava, pravnih lica i preduzetnika koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Društvo za srpski jezik i književnost od ove godine organizuje manifestaciju Mart mesec srpskog jezika na nivou spoljnih podružnica ili opština. Zahvaljujući dobroj saradnji vršačkih profesorki i profesora osnovnih i srednjih škola, uspešno su osmišljene dve aktivnosti. Sve osnovne škole grada Vršca učestvovale su u multimedijalnom kvizu koji je bio namenjen učenicima 5. i 6. razreda i koji je nosio naziv Moć jezika. 21. marta na Svetski dan poezije zakazan je pesnički susret sa profesorom narodne književnosti Filološkog fakulteta u Beogradu, Boškom Suvajđićem, koji će predstaviti svoju srpsko-rusku zbirku pesama, a sve će organizovati profesorke vršačkih srednjih škola sa svojim đacima. Svetski dan poezije biće obeleženi u Gradskoj biblioteci u Vršcu utorak 21. marta sa početkom u 18 časova. Biće predstavljena zbirka pesama Marka Đorđevića Psi koji trče unazad. Na repertoaru Narodnog pozorišta Sterija sutra o 20 časova na velikoj sceni je predstava Heroj nacije u režiji Predraga Stojmenovića, a 23. marta ansambal Vršačkog pozorišta gostuje u pozorištu mladih u Novom Sadu sa predstavom Larry Thompson Tragedija jedne mladosti. Udruženje Slovenaca Kula iz Vršca u Kulturnom centru Vršac organizovalo je književno veče Barbare Hanuš, koja se vršačkoj publici predstavila bogatim književnim stvaralaštvom. Pored višejezičnih knjiga i slikovnica, Barbara Hanuš je autorka priča koje na duhovit način predstavljaju određenu temu, jer se tako lakše i bolje približava mladom čitaocu. Koautor je zanimljivog rečnika kao didaktičkog materijala i dopuna nastavi i veoma ističe značaj višejezičnosti i multikulturalnosti. Drugo predavanje u okviru ciklusa Emocije i zdravlje biće održano u Kulturnom centru u Vršcu utorak 21. marta od 18 časova. Predavanja vodi psihološkinja Suzana Kulja. Tema ovog predavanja je uticaj emocija na mentalno i fizičko zdravlje. Samostalna izložba umetničkih fotografija Jedina moja, novosadske umetnice Marije Erdelji, koja tematizuje nasilje nad ženama i femicid, biće otvorena u Vršačkom domu vojske u četvrtak 23. marta od 19 časova. Na izložbi će biti predstavljeno 10 radova, odnosno ilustracija, kao i konceptualni deo Kultura sećanja u koži jedne žene i moći će da se pogleda do 4. aprila. Gradski muzej Vršac obaveštava javnost da će depadans apoteka na stepenicama biti zatvorena do 28. marta usled izvođenja limarskih radova na krovu. Udruženje Češka beseda iz Vršca u saradnji sa Ministarstvom inostranih poslova Republike Češke i Pokrajinskim sekretarijatom za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine održalo je muzički program u Velikoj sali Gradskog muzeja. Učestvovali su učenici muzičke škole Josif Marinković iz Vršca pred mnogobrojnom publikom. Koncert je bio predviđen kao preduskršnji program. Na jubilarnom 15. festivalu Dani muzike u Bačkoj Topoli učenici odseka za džez muziku muzičke škole Josif Marinković osvojili su 3 prve nagrade. Na Vršačkim planinama održano je drugo kolo Vojvođanske trekking lige za 2023. godinu. Organizator je bio Planinarski savez Vojvodine, tehnički organizator trke bio je Vršački atletski klub 1926, a suorganizatori su bili grad Vršac, Planinsko-smučarsko društvo Poštar iz Novog Sada i Crveni krst Vršac. Startovalo je više od 260 takmičara kako iz Srbije, tako i zemalja u regionu. Takmičili su se na 3 ponuđene staze, na 16, zatim na 26 i na 31 km. Najuspešniji klubovi su, čak 8 medalja bili su Železničar iz Inđije i Balkan Beograd, dok su po 4 medalje osvojili Eko Kurir Novi Sad i Alma Mons iz Novog Sada.
Jednu srebrnu medalju Vršcu donela je Marija Đan, članica fitness studija 8 i Vršačkog atletskog kluba 1926. Za bezbednost učesnika brinula se Gorska služba Srbije. Fudbaleri OFK Vršca zabeležili su važan trijumf u borbi za plasman u play-off Mozart Bet Prve lige Srbije, savladavši pred svojim navijačima čvrste borbene Lozničane golom Nemanja Andrića. Izabranici trenera Nenada Mijelović ispoljili su karakter pobednika u fizičko izuzetno zahtevnom duelu sa sjajnim protivnikom, nošenim podrškom sa tribina, nadoknadili su hendikep igrača manji i posle isključenja Parađene uspeli da dođu do pogotka. Ekipa Loznice je jedna od retkih koja je na stadionu pod kulom uspela da odoli presingu Vrščana. Igrači trenera Janjića odlično su stajali na terenu u prvom poluvremenu, pa su domaći imali mnogo problema da stvore prilike iz kojih bi mogli da ugroze gol Vukašinovića. Prvu šansu imao je Parađena u 15. minutu, a u 22. minutu Pavlov je šutirao preko gola. 5 minuta kasnije Andrić je bio u prilici posle odlične kombinacije sa Pavlovom, izvanredno intervenisao štoper Loznice Marinković. U finišu prvog dela viđena je velika prilika za goste. Dva momenta obeležila su čitavo drugo poluvreme. Najprije u 49. minutu OFK Vršac je ostao sa igračem manje posle drugog žutog kartona Dejana Parađene. 10 minuta kasnije usledio trenutak odluke. Pavlov je odigrao pas ka Andriću, usledio je vanserijski prodor. Andrić je šutirao, lopta je zakačila jednog igrača Loznice i završila u mreži. Do kraja meča Lozničani su imali terensku inicijativu, ali nijednom nisu nadigrali odbranu Vršćana, kojom su komandovali Stanisavljević, Lazevski i Stojković. Utakmicu narednog kola fudbaleri OFK Vršca igraju sredu 22. marta u gostima protiv Grafičara. Košarkaši Vršca u 26. kolu Admiral Bet Košarkaške lige Srbije savladali su Metalac rezultatom 86-82. Druga redovna martovska akcija dobrovoljnog davanja krvi je 23. marta od 9 do 12 sati u prostorijama u Zmajovinoj ulici. Budžetske uplate korisnika dečijeg i roditeljskog dodatka, boračko-invalidske zaštite, nege i pomoći drugog lica, novčane socijalne pomoći i porodičnog smeštaja počele danas. Javno-komunalno preduzeće Univerzal Alibunar obaveštava potrošače da će sutra, 21. marta, naseljena mesta Nikolinci i Banatski Karlovac biti bez vode i struje u terminu od 10 do 13 časova. Na Gradskom jezeru u Vršcu 25. marta Kinološko udruženje Vršac i udruženje Šar planinac Vršac organizuju izložbu pasa rase Šar planinac. Proleće počinje danas u 22 časa i 24 minute, saopšteno iz Astronomskog društva Ruđer Bošković. U isto vreme za stanovnike na južnoj zemljenoj polulopti počinje jesen. Na dan prolećne ravnodnevnice, obdanica i noć nisu jednake dužine, jer zemljina atmosfera prividno uzdiže sunce iznad horizonta. Vreme u Vršcu i okolini tokom sutrašnjeg dana i dalje toplo, iznad proseka za ovo doba godine. Najviša dnevna temperatura do 17 stepeni praćena oblacima. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.